Poštovani gledalci, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić primio je danas ambasadora Ruske federacije Aleksandra Čepurina, sa kojim je razgovarao o pripremama za predstavljanje srpske privrede na Međunarodnom ekonomskom forumu u Sankt Peterburgu. Dvojica sagovornika su se saglasila da će učešće Srbije na Sankt Peterburškom forumu u svojstvu zemlje počasnog gosta biti prilika da se mogućnosti i rezultati srpske privrede na najbolji način predstave ne samo u Rusiji, već i pred više od 12.000 učesnika iz oko 130 zemalja. Pozitivne ocene koje je Srbija dobila vidljivim unapređenjem ekonomske slike veoma su ohrabrujuće, izjavio je danas šef delegacije Međunarodnog monetarnog fonda James Roof na sastanku sa ministrom financija Srbije Dušanom Vujovićem u Vašingtonu. Glavna tema sastanka održanog u okviru prolećnog zasedanja ove finansijske institucije i Svetske banke bila je analiza dosadašnjeg sprovođenja strukturnih reformi i ključnih parametara sedme revizije aranžmana iz predostrožnosti koja predstoji krajem juna i početkom jula ove godine, saopšteno je iz Ministarstva financija. Zimske temperature u Srbiji donele su probleme voćarima, naročito u Zlatiborskom i Podunavskom kraju. Poljoprivrednici se nadaju da mraz neće potrajati jer bi mogao da ošteti i ratarske i povrtarske kulture. Za sada je situacija na njivama i baštama dosta dobra. U baštama je najviše pretrpeo krompir i rasad koji nije pokriven folijom, dok su od poljoprivrednih kultura najosjetljiviji kukuruz, soja i uljana repica. Ozimni usevi nalaze se u fazi vlatanja i otporni su na temperature do -4. Ono što je dobro jeste da je pala kiša, jer kada su niske temperature, mnogo je bolje da zemljište bude mokro i temperatura zemljišta znatno je viša od temperature vazduha. Na 0 stepeni temperatura zemlje je bila 7 stepeni. Za useve bi još kobna mogla da bude sutrašnja noć. Kada otopli, poljoprivrednim proizvođačima se savjetuje upotreba aminokiselina, nikako ne žuriti sa primjenom herbicida. Danas je u industrijskoj zoni u Novoj Pazovi održan treći mali kućni sajam firme Metal Flex na kome su učestvovali izlagači poznatih brendova koji su za zainteresovane posetioce obezbedili popust od 10% kao i reklamne poklone. Preko 20 izlagača promovisalo je svoje proizvode na štandovima gde se moglo naći sve od šrafa preko alata, kosilice pa do bele tehnike. Zadovoljni su bili kupci, ali i izlagači koji pored reklame i prodaje na ovakvim sajmovima ostvare i značajne kontakte. Firma Metal Flex se bavi proizvodnjom šrafovske robe i ima maloprodajni objekat u sklopu same firme u Novoj Pazovi. U osnovnoj školi Milan Hadžić u Vojki održana je interaktivna radionica na temu prevencije različitih oblika nasilja pod nazivom Možda niste znali, ali nasilje je, kojoj su prisustvovali učenici same škole sa svojim roditeljima i zaposlenima u ovoj obrazovnoj ustanovi. Prvom u nizu interaktivnih radionica na temu prevencije različitih oblika nasilja s akcentom na vršnjačko, koju vodi vršnjački edukator Slobodan Stanković, započela je edukacija učenika viših razreda Vojačke osnovne škole i njihovih roditelja, kao i zaposlenih u ovoj obrazovnoj instituciji. U okviru radionice prikazani su delovi prvog edukativnog filma u Sremu na temu prevencije različitih oblika nasilja rađenog u produkciji Pećinačkog udruženja mladih aktivista uz podršku Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije, a roditelji i učenici su putem analize ukazali na moguće rešavanje različitih oblika nasilja. Direktorka škole, koja je i sama bila uključena u interaktivni rad sa učenicima i njihovim roditeljima, ističe da se problem nasilja uvek može rešiti ukoliko se na vreme uoči, te je dodatna edukacija od izuzetne važnosti. Interaktivnim radionicama na ovu temu u osnovnoj školi Milan Hadžić u Vojki obuhvaćeni su učenici svih razreda, pa su tako u aprilu planirane za učenike viših razreda, dok se u maju nastavljaju za učenike nižih razreda. Udruženje Živimo zajedno, Oaza Golubinci, koje je osnovano da pomaže osobe sa smetnjama u razvoju, sutra će proslaviti svoj treći rođendan. U Oazi životnoj i radnoj zajednici živi i radi preko 30 štićenika, od kojih neki dolaze u Golubince povremeno, a troje je tu stalno. U dva plastenika gaje sezonsko povrće, tako da su ovog proleća već ubrali velike količine spanaća. Jedan deo su prodali, a nešto koriste za svoju upotrebu. Gaje i ostalo povrće neophodno za jedno domaćinstvo, a na oko 50 ari površine su zasađene jagode, planiraju i zasad maline. Sutra od 10 časova počinju sa proslavom svog trećeg rođendana i Dana planete Zemlje. U planu je sadnja voća i povrća, a zatim i druženje.
U Sečnju počinje danas pokrajinska smotra recitatora Pesniče naroda mo, koja će trajati do nedelje. Iz Srema učestvuje 41 recitator, a među njima je čak 12 iz Staropazovačke opštine. Prvog dana će se stručnom žiriju predstaviti najmlađi recitatori iz Stare Pazove, Anđela Adamović, a nastupit će i Marija Marić, koja se takmiči u srednjem uzrastu, ali iz opravdanih razloga ne može da učestvuje sutra. U srednjem uzrastu iz opštine Stara Pazova na pokrajinskoj smotri sutra učestvuju Nađa Gavranović, Darko Žunić, Lora Meršak, Ljubica Ognjenović, Andrej Simendić i Valentina Huđec. Nedelja je rezervisana za odrasle recitatore, među kojima su Selena Ilić, Ema Kočiš, Jana Ruman iz Stare i Jovan Miljević iz Nove Pazove. Fudbaleri Omladinca iz Novih Banovaca u 23. kolu Srpske lige područja Vojvodina sutra će igrati u Bačkoj Topoli protiv ekipe TSC. Radnički će u Novoj Pazovi dočekati Bratstvo 1946 iz Prigrevice, a Dunav će u Starim Banovcima u nedelju igrati sa Slogom iz Temerina. U opštinskom derbiju 23. kola Vojvođanske lige Grupa Jugu nedelju će se u Belegišu sastati Podunavac i Jedinstvo iz Stare Pazove, a sutra će Sremac u Vojki dočekati Veternik. Jadran iz Golubinaca u 22. kolu Sremske lige igraće u nedelju kao gost protiv Hrtkovaca. Sve utakmice će početi u 16 časova. U Staroj Pazovi danas i sutra održava se turnir u košarci za kadetkinje. Na turniru učestvuju 4 ekipe: Crvena zvezda iz Beograda, Vrbas Medela, Radivoj Korać iz Beograda i Staropazovačke kadetkinje. Finale je zakazano za subotu od 19:30 u Hali Parku Staroj Pazovi. Sutra će vreme biti suvo i malo toplije, minimalna temperatura 4, a najviša dnevna 15 stepeni Celzijusa. U nedelju ponovo kiša. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program.